U 87. epizodi Istanbulske nevjeste nas očekuje tragičan završetak. Nakon Garipove smrti Esmino stanje je sve gore i Esma će doživjeti nesreću na kraju 86. epizodi. Sada neki prenose da će Jaz gurnuti Esmu niz stepence i da će okriviti Sureju. A opet drugi prenose da će to Sureja uraditi dok budu u hamamu. Da će to biti razlog zbog kojeg će Jaza mrziti. Sureja se neće moći nositi sa životnim prilikama u kojima se našla. I tako će i ona svojom nepažnjom tragično završiti. Tako da znači da će i Sureja umrijeti u 87. epizodi.